Tužilaštvo Unsko-sanskog kantona organizovalo je konferenciju za medije na kojoj su govorili o napadu koji je potresao Bosansku Krupu, a u kojem je 14-godišnjak ubio jednog te ranio drugog policajca. Tim povodom javnosti se obratio i direktor uprave policije Amel Kozlica, koji je iznio detalje ovog slučaja. Ja vam mogu reći da policijski službenici 5. policijske uprave u čijem sastoji policijska stanica Bosanska Krupa ili uopšte policijski službenici uprave policije nisu imali nikakva saznanja, niti smo imali kakve prijetnje prema policijskim službenicama. Odnosno, vezano za ovo navedeno lice, glavna tužiteljica je već naglasila da je to maloljetna osoba, mogli izlaziti u javnost sa više detalja, međutim, to lice nama odranije nije bilo poznato. Govorio je i o određenim motivima za napad, te je naglasio kako se ne mogu iznositi špekulacije. Stanje sigurnosti je pod kontrolom, kao što sam to već naveo, mi smo odmah, odnosno ja sam naložio dodatne mjere sigurnosti, obezbeđenja svih organizacijalnih jedinica uprave policije kao i svih građana. Vidite povećano prisustvo policijskih službenika na terenu i mislim da građani će se osjećati svakako sigurnije. Možda malo izišli smo sa dugim cijevima na ulice kantona, međutim, to su planirane aktivnosti i procjena same sigurnosne situacije nama naložila da poduzmemo tako nešto. Medijima se obratila i glavna tužiteljica Merima Mešanović. Moram da kažem da je maloljetno lice, počinilac krivičnog djela, zatečen na licu mjesta i da je iz tog momenta i lišen slobode. Dežurna tužiteljica je uz saglasnost, znači i uz upoznavanje mene kao glavne kantonalne tužiteljice, a s obzirom na neposredna saznanja, znači o krivičnom dijelu, ovo dijelo okarakterisala kao krivično dijelo terorizma, jer se radi zaista o terorističkom činu, a nezvanično motiv saznanja jeste napad na instituciju, odnosno na policijsku stanicu kao organ s ciljem zastrašivanja stanovništva. Naglasila je kako je u istragu uključeno više agencija. Nakon lišenja slobode maloljetnog lica uz nadzor postupajućeg tužilaštva, dežurnog tužioca, izvršene su uviđajne radnje i izvršen je pretres kuće počinioca, oduzeti su krivični predmeti koji su važni i potrebni za dalji krivični postupak. Ono što želim još da kažem je da je u ovaj događaj uključeno više policijskih agencija, da će se istraga provoditi prioritetno i pod nadzorom glavnog tužioca. Govorila je i o potencijalnim kaznama za maloljetnika zbog ovog zločina. Radi se o maloljetnom licu koje ima, preciznije rečeno, nepunih 15 godina i on se prema krivičnom zakonu smatra maloljetnikom. Za ovo krivično djelo je propisana kazna najmanje 10 godina zatvora ili doživotna kazna. Međutim, prema krivičnom zakonu Federacije Bosne i Hercegovine, ovo maloljetno lice, njemu se ne može izreći takva kazna, niti kazna zatvora, jer je mlađi od 16 godina. Dakle, ne radi se o starijem maloljetniku, nego o mlađem maloljetniku, te se prema njemu mogu samo izreći zavodske mjere, odnosno upućivanje u odgojnu popravni dom u trajanju najduže od 5 godina. Također, vlada Unsko-sanskog kantona donijela je odluku o proglašenju dana žalosti na dan sahrane ubijenog policajca.